Održana je 8. sednica Skupštine opštine Vrbas, na kojoj se pred odbornicima nalazilo 30 tačaka dnevnog reda. Najvažnije među njima ticale su se rebalansa budžeta za 2021. godinu i kadrovskih promjena do kojih je došlo. Do promjena je došlo u sastavu opštinskog veća, budući da je Milan Glušac, dosadašnji zamjenik predsjednika opštine, podneo ostavku. Na predlog predsjednika opštine Vrbas Predraga Rojevića, odbornici su na funkciju zamjenika predsjednika opštine izabrali Tijanu Aleksić. Skupština je potvrdila i izbor novog odbornika iz odborničke grupe Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija Dragan Marković Palma. Umjesto Mirka Fatušića, kome je mandat prestao usled smrti, mandat je potvrđen Slavku Černjušu. Najviše rasprave izazvala je tačka o predlogu rebalansa opštinskog budžeta. Predsjednik opštine istakao je da su opštinske financije stabilne, a da se opštinska kasa dopunjuje sa blizu pola miliona evra i da je to deo namenjen za investicije u unapređenje komunalne infrastrukture, kulturu, zdravstvo, obrazovanje, sport i druge namene. Odbornici opozicione grupe Oslobodimo Vrbas podneli su više od 100 amandmana, pa je rasprava u pojedinostima zauzela i najveći deo trajanja sednice. Nakon usvajanja rebalansa usvojeni su i ostali predlozi. To su predlog odluke o angažovanju revizora za obavljanje eksterne revizije završnog računa budžeta opštine Vrba za 2020. godinu. Predlog odluke o rasporedu početku i završetku radnog vremena u apotekarskoj ustanovi Vrbas i produžetku važenja odluke o donošenju lokalnog akcionog plana za energetsku efikasnost u stambenom sektoru opštine Vrbas. Odbornici su raspravljali i o boravišnim taksama, programu otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini za 2021. godinu i o manjim montažnim i drugim objektima privremenog karaktera. Usvojeni su izveštaj o poslovanju i finansijskim izveštajima svih javnih preduzeća i ustanova, čiji je osnivač lokalna samouprava, kao i programi poslovanja. Na sednici su razmatrani i predlog operativnog plana odbrane od poplava, a izmenjen je i sastav opštinskog štaba za vanredne situacije opštine Vrbas. Sednica je ukupno trajala 21 sat.